Pa svima u ovom videu radimo zadatke za pripremu male mature i ovo je oblast geometrija. Prvi zadatak koji sam odabrala za ovaj video je 237. i on kaže izračunaj meru ugla x prikazanog na slici. Dakle, imamo ovdje datu jednu sliku. Kada imamo ovakvu oznaku, to znači da je ovo ugao od 90 stepeni. I dat nam je ovaj ovdje mali ugao od 32 stepena. Mi treba da odredimo koliko je x. Ovdje treba da prepoznamo unakrsne uglove, a znamo da ih dobijamo kada imamo presek dve prave. Pa recimo uzmemo ovu pravu i ovu pravu, dakle vidimo da se one seku. Unakrsni uglovi su jednaki, pa će ovaj ugao biti jednak ovom ovdje. Dakle, oni nas ne zanimaju, ali isto tako će biti da je ovaj ugao jednak ovom uglu ovdje. Pošto gore imamo dato, rekli smo da je ovo 90 stepeni, dakle imamo 90 stepeni plus 32 stepena je jednako, dole imamo 2x. I sad dobijamo jednu jednačinu, jedna nepoznata, tako da može ovo da se lako izračuna. 90 plus 32, to je 122 stepena, da je jednako 2 puta x. I odavde x će biti jednako 122 stepena podijeljeno sa 2. I x će biti jednako 2 u 12, to je 6, i 2 u 2, to je 1. Dakle, 61 stepen je ugao x. I mi smo ovim rešili zadatak. Idemo na sljedeći, to je 241. Odredi mere unutrašnjih uglova trougla ABC prikazanog na slici. Dakle, ovdje imamo trougao ABC i trenutno nemamo ni jedan unutrašnji ugao, treba da ih odredimo. Ovdje nam je dat jedan spolješnji ugao oko temena A, a mi znamo, dakle kad ovako spojimo, dobijemo 180 stepeni, tako da je zbir unutrašnjeg i spolješnjeg u stvari 180 stepeni. Pa će unutrašnji ugao oko temena A biti jednak, dakle kad od 180 stepeni oduzmemo 125 stepeni. I ugao oko temena A će biti 0 minus 5 je 5, 7 minus 2 je 5 i to će biti 55 stepeni. Dakle, već smo odredili jedan unutrašnji ugao. Ajmo da vidimo da li možemo još neki. Ajmo da posmatramo ovaj ugao ovdje. Dakle, imamo ovdje 90 stepeni, ali do 180 nam fali još ovaj ugao ovdje. S obzirom da u ovom ovdje drugom trouglu imamo data dva ugla, lako ćemo izračunati treći. Dakle, imamo 35 i 90 i to treba da oduzmemo od 180 stepeni. 180 minus 35 stepeni plus 90. Ovo čak... Dobro, to će biti jednako 180 stepeni minus, ovdje sabiramo, to je 125 stepena i ovo će biti jednako u stvari 55 stepeni. Dakle, ovdje imamo 55 stepeni. Dobro, to smo odredili i sad da vidimo koliko je ovaj ugao ovdje. Dakle, vidimo da je ovo 180 sve zajedno, pa će to biti u stvari 180 stepeni. Dakle, sad tražimo ugao oko temena B je jednako 180 minus, pa imamo 90 stepeni plus 55 stepeni. I to će biti jednako, odnosno ugao oko temena B će biti jednak 180 stepeni, pa imamo minus 90 plus 55, to je 145 stepeni i ugao oko temena B će biti jednak, ovo bi trebalo da je 35 stepeni. Jeste, s obzirom da imamo i malo pre smo imali 55 plus 90, tako da nam ostaje da je to 35. Dobro, imamo ugao oko temena B i treba nam sad ugao oko temena C, a njega ćemo dobiti kad od 180 oduzmemo zbir ova dva koje smo dobili, 55 plus 35. I sad ako ste dobro pratili, vidjet ćete da je to u stvari 90 stepeni. Dakle, bukvalno isto kao kod ovog drugog trougla.
Dakle, 55 plus 35, to je 90, pa će ovaj ugao kod temelja C biti 90 stepeni. I mi smo ovim rešili zadatak. Dakle, kod ovog zadatka jedino što ste trebali da obnovite jeste, dakle, te uporedne uglove. Kada imamo spoljašnji i unutrašnji ugao trougla, onda je njihov zbir 180 stepeni. Idemo na 247. Dužine stranica trougla ABC na slici su AB i C. Koja nejednakost je tačna? Dakle, ovdje imamo neke uglove i treba na osnovu njih da odredimo ove nejednakosti, odnosno koja stranica je najveća, koja je najmanja. Dakle, ovdje imamo 35 stepeni, ovdje imamo 60. Dakle, 60, 35, koliko će biti ovaj sad ugao ovdje, on bi trebao da je 85 stepeni, s obzirom da je zbir svih unutrašnjih uglova u trouglu 180, 35 plus 85 je 120 i 60 180, tako da ovdje imamo 85 stepeni. E sad šta važi? Važi da preko puta najvećeg ugla je i najduža stranica, tako da je nama najduža stranica u stvari B, pa će biti da je B veće od sljedeće po dužini, odnosno sljedeći ugao koji je ovaj po redu je 60 stepeni, 60 je veće od 35, preko puta njega je stranica C, tako da imamo da je C manje od B, a veće od, dakle najmanje će biti preko puta od 30 stepeni, 35 stepeni je stranica A. Dakle, koja će u stvari nejednakost biti tačna? A je najmanje, pa ide C, pa ide B, tako da je to ovo pod C. Dakle, A je najmanje, pa C, pa B. Dakle, samo treba da znamo da preko puta najvećeg ugla je najduža stranica i obrnuto, preko puta najmanjeg ugla je najkraća stranica u trouglu. Sljedeći zadatak je 249. koji kaže, na slici je prikazana udaljenost Sanjine kuće A, dakle Sanjina kuća, to je ovo ovdje, od prodavnice B i pošte C. Na osnovu prikazanih podataka odredi koliko je najkraće rastojanje od Sanjine kuće A do bioskopa D. Dakle, treba da odredim u stvari dužinu ove ovdje, duži A, D. E sad, s obzirom da je ovdje dat ugao od 90 stepeni, možemo da koristimo Pitagorinu teoremu i prvo da odredimo dužinu, dakle, ovog ovdje dela koji nam fali, da bi mogli da koristimo ovaj veliki trougao. Prvo moramo da odredimo tu stranicu u ovom malom trouglu. Dakle, prvo tražimo dužinu BC i bit će da je BC na kvadrat jednako. Dakle, u ovom manjem trouglu hipotenuza će biti preko puta pravog ugla, to je 1,3 km, pa će biti 1,3 na kvadrat, pa imamo minus, poznata kateta nam je 1,2 pa na kvadrat. I sad imamo da je BC na kvadrat jednako, 13 na kvadrat je 169 i samo se povučemo za dva mjesta, pa je to 1,69. 12 na kvadrat je 144, opet se povlačimo za dva mjesta i to je 1,44. Pa će BC na kvadrat biti jednako, dakle 9 minus 4 je 5, 6 minus 4 je 2 i 1 minus 1 to je 0. Dakle, imamo 0,25, pa će samo BC biti koren iz 0,25. S obzirom da je koren iz 25, 5, ovo će biti 0,5. Dobro, odredili smo da je ovo ovdje 0,5 km. Nama da bi odredili DA preko Pitagore treba cijela ta dužina, a ona je u stvari, dakle, DB će biti jednako 1,1 plus 0,5, a to je u stvari 1,6 km. Dobro, odredili smo DB i sad postavljamo Pitagorinu teoremu za AD. Dakle, AD na kvadrat će biti jednako, dakle DB na kvadrat, to smo dobili, to je
1,6 pa na kvadrat. Dakle, hipotenuza nam sad u ovom velikom trouglu je DA, a katete su, rekli smo, 1,6 km i ova ovdje 1,2. Pa ćemo ovdje imati plus 1,2. Dakle, plus je zato što sad tražimo hipotenuzu C. I sad imamo da je AD na kvadrat jednako. 16 na kvadrat je 256, pa se povlačim za dva mjesta, plus, ovdje smo malo primali 144, odnosno 1,44, pa je AD na kvadrat jednako. 6 i 4, 0, 1, 5 i 4, 9 i 1, 10, 2 i 1, 3 i 1, 4 za dva mjesta, to će biti 4,00, dakle ovdje imamo 2, ovdje 2 i ovdje moram da imam 2 decimale, zarez mora da bude ispod zareza. Pa sledi da je AD jednako koren iz, ove nule nam nisu potrebne, znamo da kada su nule za zareze, možemo samo broj da napišemo, tako da imamo da je AD jednako 2 km i to je najkraće rastojanje između Sanjine kuće i bioskopa, ako se to traži, da. To je to. Idemo na 251. zadatak. Na slici je prikazan kvadrat ABCD, izračunaj dužinu duži AE, dakle treba da odredimo dužinu ove duži ovdje. Dobro, ako je DE 17 cm. Dakle, data nam je ova dužina ovdje, 17 cm u tekstu, a dole na slici već imamo datu dijagonalu ovog kvadrata. Mi znamo da kvadrat ima sve prave uglove, tako da ovdje imamo ugao 90 stepeni i ovo ćemo najvjerojatnije da tražimo preko Pitagorine teoreme, ali pre toga treba da odredimo koliko iznosi stranica A. Dakle, koristit ćemo za Pitagoru ove ovdje trougao, ali pre toga moramo da odredimo stranicu A. E sad, ukoliko pamtite formulu za dijagonalu kvadrata, D je jednako A koren iz 2, možete odmah da je koristite, a ukoliko ne, onda gledate ovaj trougao ovdje i na osnovu njega postavljamo Pitagoru. Dakle, znamo da kvadrat ima sve jednake stranice, tako da ovdje imamo A i ovdje imamo A. Pa bi imali u stvari, s obzirom da je hipotenuza 15 koren iz 2 preko puta pravog ugla je dijagonala, odnosno 15 koren iz 2, imamo da je 15 koren iz 2. Kad imate ovako 15 puta pa neki koren, obavezno sve u zagradi pa na kvadrat je jednako A na kvadrat plus A na kvadrat. 15 na kvadrat, to je 225, imamo puta koren iz 2 pa na kvadrat, to je samo 2. I to je jednako a na kvadrat plus a na kvadrat, dakle to je 2a na kvadrat. I sad neću da množim, s obzirom da ovdje imam dvojku, imat ću da je a na kvadrat jednako 225 puta 2 pa kroz 2. Ili smo mogli odmah ove dvojke da skratimo s obzirom da imamo množenje i na jednu i na drugu strani, ali evo skratit ćemo ih sada i a na kvadrat je 225, a a nam je koren iz 225, a nam je 15 cm. Dakle, odredili smo da je a jednako 15 cm. Dakle, da ste znali formulu, onda bi samo pisali, dakle, 15 koren iz 2 je jednako a koren iz 2, onda se ova koreni skrate, pošto su isti na jednoj i na drugoj strani, i a nam ostaje 15 cm. Vidite da je jako kraće kada znate formulu, ali sve jedno uvijek možete da iskoristite Pitagorinu teoremu. I sad koristimo ovaj trougao i opet postavljamo Pitagorinu teoremu. Dakle, sad nam je hipotenuza u stvari ova duž DE, odnosno 17 cm, pa imamo da je 17 na kvadrat jednako, dakle kvadrat hipotenuze je jednak zbiru kvadrata kateta. Jedna kateta nam je stranica A, rekli smo da ona iznosi 15, pa će biti 15 na kvadrat plus AE nam je nepoznata stranica i imamo AE na kvadrat. Dakle, AE na kvadrat će u stvari biti 17 na kvadrat minus 15 na kvadrat. I AE će biti jednako, odnosno AE na kvadrat. 17 na kvadrat bi trebalo da je 289. Minus 15 na kvadrat smo već imali, to je 225. I AE pa na kvadrat je jednako, 9 minus 5 to je 4.
8 minus 2 to je 6, 2 minus 2 je 0, tako da je a jednako koren iz 64, a e je jednako 8 cm i mi smo ovim rešili ovaj zadatak. Dakle, ovo može samo da se reši primenom Pitagorine teoreme, čak i ne morate da znate ovu formulu. Ako znate postavku Pitagorine teoreme, onda možete lako da izvedete formulu ili na ovaj način da dođete do rešenja. Idemo na sljedeći zadatak, a to je 388. Izračunaj površinu trapeza na slici. Površina trapeza se izračunava kao a plus b, gdje su a i b osnovice, a osnovice su u stvari ove paralelne stranice. Dakle, ovo je duža, a ovo gore je kraća osnovica trapeza. Pa imamo kroz 2 i puta visina trapeza. Jedino što mi ovdje imamo to je b, dakle treba da odredimo a i h. Data nam je i ovaj jedan krak. I ono što će nam pomoći to su ovi uglovi. Dakle, povlačimo visine. Visine idu pod uglom od 90 stepeni i jednu i drugu visinu pod uglom od 90 stepeni. Mi ovako dobijemo jedan pravougaonik gdje je ovdje h i ovdje h. A ako je ovo gore b, onda će i ovdje biti b, odnosno i ovdje će biti 9 cm kao i gore. I sad za osnovicu trebaju nam samo, dakle, ovi delići. Gledamo, ovdje imamo 120 stepeni, dakle to je ceo ovaj ugao 120 stepeni. Kad smo ovo povugli, dobili pravougaonik, ovdje je sad 90 stepeni. Pa će ovaj ugao ovdje biti 120 minus 90, odnosno 30 stepeni. Dakle, nisu nam džabe dati ovi uglovi u ovom trapezu, moramo da ih iskoristimo. I sad ajmo da precrtamo dole ovaj trougao, da vidimo šta smo mi to ovdje dobili. Imamo jedan pravougli trougao sa uglovima, dakle ovdje smo rekli da je 30 stepeni, jer 120 minus 90 je 30. Ako je ovdje 30, ovdje 90, ovdje će biti 60 stepeni. I data nam je ova stranica od 8 cm. Uvijek kada imate ovakav trougao 30, 60, 90, on predstavlja polovinu jednakostraničnog trougla. Ako ja ovako produžim, ja ću dobiti jedan jednakostranični trougao, dakle ovdje 60, ovdje 30. Dakle, bukvalno ga preslikam na drugu stranu i ovdje će isto biti 8 cm. Ovo će u stvari biti visina ovog jednakostraničnog trougla, a visina deli stranicu na dva jednaka dela, pa ćemo ovdje imati 4 cm i ovdje 4 cm. Dakle, mi smo već zaključili da je ovaj delić ovdje 4 cm. Sad treba da odredimo i koliko iznosi visina. Dakle, možete na više načina. Ponovo kažem, ukoliko pamtite formulu, imate formulu za jednakostraničnu trouglu visinu, h je jednako a koren iz 3 kroz 2. Dakle, to je ako pamtite formule, ali ako blokira mozak, Pitagorinu teoremu niko nikad ne zaboravlja, tako da ovdje imamo stranicu a. A ovdje imamo, dakle, a pola, mada već imamo i dužine, pa možemo odmah samo da postavimo sa brojevima. Pa ćemo imati da je h na kvadrat jednako, dakle, hipotenuza u ovom trouglu, dakle, je 8 cm, pa će biti hipotenuza na kvadrat minus poznata kateta, to je 4 na kvadrat. Pa nam je h na kvadrat jednako, 8 na kvadrat, to je 64, minus 4 na kvadrat je 16, h na kvadrat je jednako, 14 minus 6, to je 8, 5 minus 1, to je 4, i h će biti koren iz 48, odnosno h će biti jednako, 48 ja mogu da napišem kao koren iz 16 puta koren iz 3, odnosno h će biti 4 korena iz 3. Da ste zamenili ovdje u formuli, s obzirom da je stranica ovog jednakostraničnog trougla 8 cm, to bi bilo 8 koren iz 3 kroz 2, to kad se skrati to je 4 korena iz 3. Dakle, dobili smo visinu, dakle, ovog ovdje jednakostraničnog trougla, a to je u stvari i visina ovog ovdje trapeza. Dakle, imamo i h, pa će, s obzirom da su visine trapeza ovdje jednake, i ovdje će biti, dakle, šta smo dobili? 4 korena iz 3 cm. Dobro.
I sad, gledamo ovaj ugao, on iznosi 150 stepeni. Pošto je ovde 90, onda nam ovde preostaje 60 stepeni. I sad, ovde je 60, ovde znamo da je 90, pošto ovo visina, onda će ovde biti 30 stepeni. I isto kao malo pre, produžujemo, dakle, ovde gde je visina i pravimo jednakostranični trougao. Pa, s obzirom da visina, sad je visina jednakostraničnog trougla u stvari ova stranica ovde, ono što mi tražimo. Dakle, pošto ta visina deli ovu stranicu na dva jednaka dela, a mi već imamo da je ovo ovde h, odnosno 4 korena iz 3, onda će i ovde biti 4 korena iz 3. Što znači da je cela dužina 4 korena iz 3 plus 4 korena iz 3, a to je u stvari 8 korena iz 3. Pa opet možemo da postavimo Pitagorinu teoremu, dakle uzimamo ovaj trougao, hipotenuza će biti 8 korena iz 3, a poznata kateta je 4 korena iz 3. Pa ćemo imati da je dužina ove stranice, ajmo da je obeležimo sa x, bit će da je x na kvadrat jednako, dakle kada smo da je hipotenuza 8 korena iz 3, pa sve na kvadrat minus poznata kateta je 4 korena iz 3, pa sve na kvadrat. I x na kvadrat će biti, dakle ovdje će imati sad 64 puta 3, a ovdje će imati 16 puta 3. I sad imamo da je x na kvadrat jednako. Ajmo da pomnožimo, 4 puta 3 je 2, a 1, i ovdje imamo 192, minus 6 puta 3 je 18, a 1 to je 48. Dakle, x na kvadrat je jednako, 12 minus 8 to je 4, pa sad imamo 9 minus, odnosno 8 minus 4 to je 4, i to će biti 144, što znači da je x koren iz 144, odnosno x će biti 12 cm. Dakle, dobili smo da je x 12 cm, pa ako je ovde 12 cm, koliko će nam biti a? Dakle, šta imamo? Imamo 12 plus 9 plus 4, pa će a biti jednako, dakle 12 plus 9 plus 4, a će nam biti, ovo je 21 plus 4, a će nam biti 25 cm. I sad imamo sve za izračunavanje površine. P će biti jednako, dakle imamo formulu a plus b kroz 2 pa puta h, a nam je 25 plus b nam je 9, pa sve to kroz 2 puta h nam je, to smo dobili ovde, 4 korena iz 3. P će biti jednako, 25 plus 9, to je 34, ovde 2 i 4 mogu da skratim, pa će biti samo puta dole 1, gore 2, puta 2 korena iz 3, i površina će biti jednako, ovo je 8, ovo je 6, 68 korena iz 3 cm kvadratnih. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, u suštini ovaj zadatak i nije toliko težak, ima malo više da se računa. Uvek kada su vam ovako dati uglovi, dakle, imat ćete tako neki sličan postupak, dakle, da dobijete ovako neki polovinu nekog jednakostraničnog trougla i ono na osnovu toga nalazite stranice. Idemo na sledeći zadatak. 389. Dužine kateta pravouglog trougla su 1 i koren iz 3 cm. Koliko je površina kruga opisanog oko ovog trougla? Dakle, imamo pravougli trougao, imamo hipotenuzu C, ona je uvek preko puta pravog ugla, i katete A i B su sve jedno gde se nalaze. Dakle, nama su date dužine kateta, a mi treba da određimo površinu opisanog kruga oko ovog trougla. Ono što mi treba da znamo jeste šta je poluprečnik opisanog kruga, jer znamo da se površina kruga izračunava kao r na kvadrat pi. Dakle, treba će nam poluprečnik opisanog kruga oko ovog trougla. Centar opisanog kruga kod pravouglog trougla se nalazi tačno na sredini hipotenuze, zato je poluprečnik u stvari polovina od hipotenuze. Tako da prvo moramo da odredimo hipotenuzu, a s obzirom da su nam dati a i b, to ćemo lako preko Pitagorine teoreme. Dakle, c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. I imamo da je c na kvadrat jednako
1 na kvadrat plus koren iz 3 pa na kvadrat. I c na kvadrat će biti jednako 1 plus koren iz 3 na kvadrat, koren i kvadrat se skrate, tako da ostaje samo 3. I c na kvadrat je 4, a samo c će biti koren iz 4, odnosno c će biti jednako 2 cm. Što znači da će ro biti jednako 2 kroz 2, odnosno imamo da je ro jednako 1 cm. I sad površina opisanog kruga, imamo ro pa na kvadrat puta pi. Površina opisanog kruga oko ovog trougla je jednaka 1 na kvadrat puta pi i po će biti 1 na kvadrat, u stvari samo 1, to je 1 puta pi, odnosno po je samo pi centimetara kvadratnih. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, kod pravouglog trougla samo treba da znate da je poluprečnik opisanog kruga u stvari polovina od hipotenuze. Dakle, idemo na 399. zadatak koji kaže oko kvadrata površine 256 cm kvadratnih opisan je krug. Izračunaj dužinu luka ovog kruga kome odgovara centralni ugao od 135 stepeni. Dakle, imamo kvadrat površine 256 cm kvadratnih. I oko tog kvadrata je opisan krug. Onda nacrtamo jednu skicu, crtamo kvadrat i taj kvadrat ima, dakle, opisan krug. Treba da odredimo dužinu luka ovog kruga kome odgovara centralni ugao. Dakle, centralni ugao obeležavamo sa alfa, 135 stepeni, a L je jednako znak pitanja. Crtamo dijagonalu, s obzirom da kod opisanog kruga oko kvadrata RO je u stvari polovina od dijagonale. RU bi bilo odavde do ovde, pošto kod upisanog ide ovako, i onda je RU a pola, ali nama sad treba samo RO, pošto imamo opisan krug, a RO nam treba zbog izračunavanja dužina luka. Dakle, ako uzmemo da je L jednako R puta pi puta alfa pa kroz 180 stepeni, dakle to je formula za dužinu luka. Mi imamo alfu, ali nam fali poluprečnik tog kruga čiji je taj luk deo. Dakle, okoliko je tih 135 stepeni, recimo ovo ovde, dakle poluprečnik će u stvari biti ovo ovde, odnosno polovina od dijagonale. Pa ćemo imati, s obzirom da nam je u zadatku data površina kvadrata, koristit ćemo to, imamo da je a na kvadrat jednako 256 cm kvadratnih, odnosno samo a će biti koren iz 256, odnosno a će biti 16 cm. I sad tražimo dijagonalu, a malo pre smo rekli da je formula za izračunavanje dijagonale d je jednako a koren iz 2. Ukoliko ne znate, onda koristite Pitagorinu teoremu. Pa ćemo imati da je d jednako 16 korena iz 2 cm. I onda će na osnovu ovoga r biti jednako, dakle ro će nam biti jednako 16 koren iz 2 kroz 2, odnosno imamo da je ro jednako 8 korena iz 2 cm. I sad kad smo našli r, tražimo l. L će biti jednako, dakle 8 korena iz 2 puta pi, alfa nam je 135 stepeni, pa kroz 180 stepeni. I ajmo da vidimo šta ovde može da se skrati. Imamo 180, imamo 135, imamo 8. Ajmo za početak 180 je deljivo sa 4, pa ću skratiti 8 i 180 sa 4. Gore će mi ostati 2, a dole će mi ostati 180 podijeljeno sa 2, 90, a još sa 2 to će biti 45 stepeni. I sad 135 bi trebalo da je deljivo sa 45, to je ravno 3, jel tako? Tako da dole ostaje 1, a gore ostaje 3. I onda je L jednako, gore mi je ostalo 2 puta 3 puta pi puta koren iz 2, pa će to biti 6 korena iz 2 puta pi
cm i ostavljamo ga u ovom obliku. Ukoliko vam je u zadatku ovako u okviru zagrade dato pi je približno 3,14, onda morate i da zamenite pi. Ukoliko nije, onda ga ostavljate ovako. 396. zadatak. Na slici je prikazan šestougao oko koga je opisan krug poluprečnika 4 cm. Dakle, imamo opisan krug, imamo da je RO jednako 4 cm. Izračunaj obim i površinu obojenog dela kruga. Ovo kad imate šestougao, spojite sve ove veće dijagonale da dobijemo onih 6 jednakostraničnih trouglova. Dakle, dato je da je RO 4 cm, a to je isto što i stranica ovog šestougla. Ponavljam, ovo su sve jednakostranični trouglovi, tako da kod šestougla je poluprečnik u stvari jednak stranici tog šestougla. Dakle, što se tiče ovog poluprečnika opisanog kruga. I sad ovaj obojeni deo, dakle, je u stvari odsečak, obeležit ćemo ga sa PO, površina odsečka, i njega mogu da dobijem kad ceo ovaj isečak, dakle, ovo bi bio isečak iz kruga, umanjim za površinu trougla, jednakostraničnog trougla. Pa, ajmo prvo da nađemo koliko je PI. Formula za izračunavanje isečka kod kruga je R na kvadrat puta pi puta alfa pa kroz 360 stepeni. Pa bi ovdje pi bilo jednako, dakle R nam je 4, pa imamo 4 na kvadrat puta pi puta, sad koliko je alfa? S obzirom da su ovo jednakostranični trouglovi, onda je to 60 stepeni. Jer znamo da su svi uglovi u jednakostraničnom trouglu 60 stepeni. I ovdje imamo 360, ovo odmah mogu da skratim sa 60, ovdje je 1, dole će ostati 6. I pi će biti jednako, 4 na kvadrat to je 16, kroz 6 puta pi. Sad mogu da skratim 16 i 6 sa 2, tako da mi dole ostaje 3, a gore 8. I površina ovog isečka je 8 trećina pi centimetara kvadratnih. Našli smo pi, sad treba da nađemo i površinu trougla. Dakle, imamo da je površina jednakostraničnog trougla. Formula za izračunavanje površine jednakostraničnog trougla je a na kvadrat, koren iz 3, pa kroz 4. Pa će površina ovog trougla biti 4 na kvadrat, korena iz 3, kroz 4, što je u stvari 16 koren iz 3 kroz 4, 4 i 16 se skradi, pa je površina trougla jednako 4 korena iz 3 cm kvadratnih. I p odsečka će biti jednaka, dakle imam 8 trećina pi minus 4 korena iz 3, sve stavim u okviru zagrade, pa imamo cm kvadratnih. Ovdje možete izvući zajedničko ispred zagrade ukoliko želite. Moglo bi da izvuče možda četvorku, pa da mi ostane 2 trećine pi minus korena iz 3 cm kvadratnih, a možete i da ga ostavite u ovom obliku. I ovdje se traži još i obim ovog odsečka. Kako možemo da izračunamo obim? Pa obim predstavlja zbir svih stranica, a mi vidimo dakle da imamo ovu stranicu ovdje, to je u stvari stranica ovog šestougla, pa je obim jednako a plus, ovo ćemo izračunati kao dužinu luka, odnosno a plus l. I sad ovo l tražimo negdje sa strane, l će biti jednako, malo pre smo imali formulu r puta pi puta alfa pa kroz 180 stepeni. S obzirom da ovdje imamo 6 jednakostraničnih trougla, možemo i da nađemo ovim celog kruga pa da podelimo sa 6. Sve jedno kako god, važno da na kraju dobijete tačan rezultat. L će biti jednako 4 puta pi puta 60 stepeni pa kroz 180 stepeni, ovo se skrati, ovdje ostaje 3, gore ostaje 1 i meni je L u stvari 4 puta pi pa kroz 3. Pa će obim biti jednako 4 plus 4
trećine pi i s obzirom da sad ne mogu da se berem, stavljam u okviru zagrade i dodajem centimetre. Opet, ukoliko želite, možete da izvučete ispred zagrade nešto zajedničko, ali ne mora, može da ostane jednostavno ovako. I imamo i 397. zadatak. Izračunaj površinu šrafiranog dela ako je obim većeg kruga 20 pi centimetra, a obim manjeg 10 pi centimetara. Dakle, opet ovdje imamo neki isečak. I ovaj šrafirani deo ćemo najbolje izračunati njegovu površinu kad od većeg isečka oduzmemo ovaj manji isečak. Ali pre nego što to odredimo, treba da odredimo površinu tih isečaka, a za to nam trebaju njihovi poluprečnici. Dakle, centralni ugao već imamo, ali nam fale poluprečnici R1 i R2. To ćemo naći iz obima. Dakle, imamo da je obim većeg, dakle ovdje je obeležen sa R2 veći, pa ćemo imati da je O2 jednako 20 pi. S obzirom da se obim izračunava kao 2 puta, dakle ovdje će biti R2 puta pi, je jednako 20 pi. Dakle, 2 puta R puta pi, samo sam ovdje pisala R2 da bi ga razlikovala od ovog manjeg poluprečnika. Pa pi i pi može da se skrati i R2 će biti 20 podijeljeno sa 2, R2 će biti 10 cm. Isto to radimo sad za O1, dakle O1 nam je 10 pi, pa ćemo imati da je 2 puta R1 puta pi jednako 10 pi. Skratimo pi pi i dobijemo da je R1 jednako 10 podijeljeno sa 2, odnosno R1 je 5 cm. I sad tražimo ove isečke, odnosno pi, obraću pi. 2 će biti jednako R2 na kvadrat puta pi puta alfa pa kroz 360 stepeni, odnosno sledi da je pi2 jednako R2 nam je 10, pa će to biti 10 na kvadrat puta pi puta alfa nam je 54 stepena pa kroz 360 stepeni. Ajmo da vidimo da li možemo da skratimo 360 i 54. Mislim da može sa 9, pa da nam ovdje ostane 40, a gore će nam ostati 6. Dakle, moglo je sa još 2, tako da će gore ostati 3, a dole 20. Dobro, skratili smo u stvari sa 18. I sad pi2 će biti jednako 100, pošto 10 na kvadrat je 100, puta pi, puta ovdje mi je ostalo 3, pa kroz 20, mogu 20 i 100 da skratim, ovdje 1, gore 5, pa sledi da je pi2 jednako 5 puta 3 je 15, dakle 15 pi centimetara kvadratnih. Odredili smo površinu većeg isečka, sad da bi odredili ovaj deo ovdje koji ću obeležiti sa PO, treba da odredim i površinu ovog manjeg isečka ovdje. Pa PI1 će biti jednako R1 na kvadrat puta pi puta alfa pa kroz 360 stepeni i to će biti jednako, dakle PI1 je jednako, R1 dobili smo da je 5, pa je to 5 na kvadrat puta pi puta 54 stepeni kroz 360 stepeni. Dakle, opet skraćujemo sa 18, gore ostaje 3, dole ostaje 20, pa ću imati 25 puta 3 pa kroz 20. Skratit ću 20 i 25 sa 5, ovdje ostaje 4, gore ostaje 5, jer sam ispustila puta pi, pa je pi1 jednako 5 puta 3 je 15 puta pi kroz 4 cm kvadratnih. I sad imamo da je PO jednako pi2 minus pi1, odnosno PO će biti jednako 15 pi minus 15 puta pi pa kroz 4.
Ovdje ćemo staviti 1, proširimo sa 4 da bi mogli da oduzmemo, jer imamo puta pi na, i sa, na jednom i na drugom, tako da mogu da ih oduzmem. 15 puta 4 to je 60, pa imam 60 četvrtina pi minus 15 četvrtina pi. I ovo je u stvari 60 minus 15 je 45 četvrtina pi centimetara kvadratnih. I ovo je naše konačno rješenje. Ovo možemo zapisati, 4 u 45 se sastoji 11 puta, pa imamo dole 4 i 1 četvrtina pi centimetara kvadratnih. Dakle, može i ovako da se zapiše. To je sve što se tiče ovog videa. Pozdrav!